Srbija je, uprkos problemima, na dobrom putu, rekao je predsjednik Aleksandar Vučić na zajedničkoj konferenciji za novinare sa premijerkom Anom Brnabić. Predsjednik je najavio ogromne promjene u našoj zemlji u narednom periodu, investicije i građevinske radove, jer, kako kaže, sve što je planirano mora biti završeno pre 1. decembra 2026. kada se uručuju ključevi učesnicima EXPA, čiji je Srbija organizator. Sve to će doprinositi rastu, povećanju plata i penzija i doprineti boljoj slici naše zemlje. Sve merimo do 2027. godine. Šta to znači? Ja ću vam predstaviti nešto što su strahovito ambiciozni planovi, što su gotovo neverovatni planovi sa kojima u izvršenje tih planova moramo da krenemo koliko sutra, moramo da krenemo svi zajedno i moramo da zamolimo ljude u Srbiji da nam pomognu, jer vidjet ćete, nama nedostaju ljudi, nedostaju nam, bit će nam potrebno mnogo dobrovoljaca, bit će nam potrebno da cijela Srbija radi za to. I jedan od povoda je svakako i EXPO koji smo dobili za organizaciju specijalizovani EXPO 2027. godine, koji će u potpunosti da promeni celu našu zemlju, ne samo Beograd. U Beogradu ćemo da govorimo, Beograd će, nećete moći da prepoznate za 4 godine, bit će jedan od najlepših gradova na svetu. Vlada Srbije usvojila je uredbu kojom će pomoći građanima da saniraju štetu na 11.000 porodičnih stambenih objekata koji su oštećeni tokom oluja između 19. i 22. juna ove godine i u julu ove godine. Kako se navodi, uredba će stupiti na snagu i pre zakonom utvrđenog roka kako bi se građanima čiji su objekti oštećeni u što kraćem roku pružila neophodna pomoć i obezbedili osnovni uslovi za funkcionisanje života i rada na pogođenim područjima. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković istakao je u odgovoru zameniku premijera privremenih prištinskih institucija Besniku Bislimiju da Priština već 2 meseca opstruiše implementaciju mape puta o energetici i da je jasno ko sabotira sporazum. I posle izlaska Miroslava Aleksića iz Narodne stranke, sukob sa Vukom Jeremićem i dalje se produbljuje. Jeremić je svog dojučerašnjeg saborca optužio da je pokazao slabost, da nije poštovao institucije stranke, ali i da mu je smetalo što Srbija nije uvela sankcije Rusiji. U Srbiji je do 3. avgusta potvrđeno postojanje afričke kuge svinja u više od 1600 gazdinstava u 38 opština, saopštila je vlada Srbije. Vlada je usvojila zaključak o saglasnosti da se, radi sprečavanja širenja, suzbijanja i iskorenjivanja ove zarazne bolesti, angažuju Ministarstvo odbrane, Vojska i Ministarstvo unutrašnjih poslova. Najmanje 7 osoba je poginulo u raketnom napadu ruskih snaga na Pokrovs u Donjeckoj oblasti. Ukrajinski zvaničnici saopštili su da se najteže borbe vode u pravcu Kupjanska, dok Rusi tvrde da su napredovali 3 kilometra u istom pravcu. U Hrvatskoj je situacija sa poplavama kritična u Podravini, pošto je Drava dostigla rekordni nivo. Istovremeno, Slovenija se i dalje bori sa posledicama. Ni posle 3 dana od katastrofalnih poplava, mnogi građani još uvek nisu izvukli vodu iz svojih kuća. U sredu sunčano i malo toplije, temperatura do 27 stepeni.